Pokret Dosta je bilo na ove izbore, kao i na prethodne izbore, izlazi samostalno. I ovaj put ćemo sigurno preći cenzus. Svi pokazatelji sa terena nam govore da smo više nego duplirali podršku od prethodnih izbora. Podsjetit ću vas, na izborima 2014. godine osvojili smo 2,1% na teritoriji cele Republike, u Vojvodini 2,4%, u nekim centralnim gradskim opštinama, recimo u Beogradu, Stari grad, osvojili smo 7,5%, Vračar 7,2%, Savski Venac 6,5%, Novi Beograd 5,5%, Novi Sad 5,3%, tu smo bili jači od svih drugih opozicionih stranaka, u Nišu, u centralnoj gradskoj opštini 4,8%, u međuvremenu smo osnovali odbore praktično u svim većim gradovima i u nekim manjim opštinama, imamo organizaciju na terenu za razliku od prethodnih izbora i podrška pokretu polako raste. Znači, na izbore izlazimo samostalno, to nam je uvijek bila strategija i cilj je da ostvarimo naš program i plan, da sprovedemo tih 20 tačaka o kojim govorimo. Postoji samo jedan način da se na ovim izborima pobedi Aleksandar Vučić, a to je da se i levica i desnica i centar okupe oko zajedničke ideje, plana od 20 tačaka sa kojim bi za godinu dana uveli red u Srbiju i pripremili zdrave, nove, fair izbore na koje bi onda izašli posebno. Ovo je situacija u kojoj nam kuća gori i dok nam kuća gori valja ugasiti požar da bi nakon toga mogli da izgradimo novu političku scenu i da politiku uvedemo u neke normalne tokove. Za ovo je potrebno ne da se prave koalicije, nego se napravi jedna grupa građana u kojoj bi i levica i desnica i centar ponudili svoje najbolje ljude koji bi imali, odnosno tražili mandat od građana samo na godinu dana da sprovedu samo ovaj plan od 20 tačaka i ništa više, da bi nakon toga raspisali izbore. Svi natpisi u medijima koji govore o koaliciji su potpuna neistina. Mi nećemo ni u koaliciju sa Demokratskom strankom, ni u koaliciju sa Borkom, ni u koaliciju sa DSS-om, niti u koaliciju sa Dverima, nikome koalicije nismo ni nudili. Mi smo govorili isključivo o godini prekretnice, o planu za spašavanje Srbije.